Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Sastanak predsednika Srbije Aleksandra Vučića i specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslava Lajčaka trajao je više od sat vremena. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju rekao je na konferenciji za medije da je predsednik Vučić insistirao na tome da Aljbin Kurti mora da prestane sa provokacijama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ukazao je u razgovoru sa specijalnim izaslanikom Lajčakom na neophodnost formiranja zajednice srpskih opština i najhitnijeg održavanja lokalnih izbora na severu Kosova i Metohije i zatražio podršku Evropske unije u zaustavljanju daljih provokacija Prištine. U Višem sudu u Beogradu održano je suđenje ocu i majci dečaka koji je 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 dece i čuvara te škole. Glavni javni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu Nenad Stefanović rekao je uoči početka suđenja da očekuje zakonito i fair suđenje. Sud je usvojio predlog tužilaštva da javnost isključi sa suđenja radi zaštite prava i interesa svih maloletnih oštećenih u ovom postupku. Odbrana se protivila tom predlogu. U Palatu pravde, ispred koje je bio veliki broj novinara, u pratnji advokata bila je i Miljana K., majka dečaka, koja je u ovom predmetu optužena za držanje i nošenje oružja, dok su njegovog oca Vladimira K. doveli iz pritvora u kom se nalazi od hapšenja 3. maja prošle godine. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da od danas pacijenti ili porodice pacijenata sa retkim bolestima mogu da se prijave za 3 vrste vaučera koje je najavio i predsednik Vučić. To je jednokratna finansijska pomoć od 25.000 dinara, vaučeri u apotekama u iznosu od 35.000 dinara i vaučeri za rehabilitaciju u banjama u iznosu od 50.000 dinara. To je još jedna dodatna stvar gde mi pokazujemo brigu o ljudima, izjavila je Brnabić na TV Happy. Ona je podsjetila da od 2. do 10. februara kreće isplata uvećanih penzija od 14,8% i ocenjuje da su to prve značajno veće penzije. Obnova puta od Stare Pazove do Batajnice trebalo bi da bude završena do 1. marta. To su saopštili Putevi Srbije uz dodatak da se ova deonica radi u oba smera. Radovi se izvode na više lokacija, a shodno dinamici izvođenja saobraćaj se odvija dvosmerno sa sužavanjem kolovoza uz ograničenje brzine ili na izmeničnim propuštanjem vozila uz ručnu regulaciju saobraćaja. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Dobrovoljnoj akciji davanja krvi u subotu 27. januara, koja je organizovana u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik, odazvalo se 40 davalaca, a krv je dalo njih 36. Organizatori Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova su bili zadovoljni brojem davalaca, među kojima su bili redovni, ali i oni koji su se odlučili na ovaj korak po prvi put, a ovog zabeležen je još jedan lep gest. Naime, bračni par, ljudi koji nisu davaoci, ali su bili primaoci krvi koja im je bila potrebna u velikim količinama zbog operacije, došli su da se zahvale onima koji su nesebično dali ovu najdragoceniju tečnost. Nakon što su u 2 utakmice Ligi šampiona slavile nad ekipom Miluza i izborile 3. mesto u grupi, odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove osigurale su nastavak evropske sezone, odnosno 4. finale CEV Kupa. U 1. utakmici naše devojke snagu će odmeriti sa ekipom Nuk Volejbol iz Neuchatela iz Švajcarske. Ovaj duel se igra sutra 30. januara od 19 časova u sportsko-poslovnom centru Ruma, a direktan prenos je na TV Arena Sport 3. Revanš meč je zakazan za 7. februar u Švajcarskoj. Sutra ujutru slab do umeren mraz po kotlinama, dolinama i u nižim predelima mestimično magla koja će se ponegde zadržavati duže tokom dana. U ostalim krajevima pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od -5 do 0, najviša dnevna od 3 do 7 stepeni. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.